I mi smo upravo završili jedan vrlo, vrlo konstruktivan i sadržajan sastanak sa gradonačelnikom Banja Luke i njegovim timom. Moram vam reći da smo vrlo optimistični po pitanju saradnje ove dvije zajednice u narednom periodu. Iako se radi o jednom gradu i o jednom kantonu, ono što smo utvrdili u samom sastanku i u razmjeni problematike koja muči jednu drugu zajednicu je činjenica da se naše nadležnosti u stvari preklapaju. Komunalna infrastruktura, cestovna infrastruktura, kultura, sport, sve ono što u stvari želimo da unaprijedimo svako svojoj zajednici. Ono što ćemo u stvari raditi u narednom periodu je intenziviranje saradnje u svim poljima. Prvo polje koje ćemo odmah pokrenuti je razmjena bildanju turističkih kapaciteta, izgradnji turističkih kapaciteta i mi ćemo biti domaćini, ministar Bašić i ministar privrede kantona Sarajevo će biti domaćin jednoj delegaciji iz Banja Luke koja iz odjela za turizam gdje ćemo razviti zajedničke programe iz oblasti turizma. Drugi zaključak koji smo pripremili je razmjena kulturne saradnje gdje će grad Banja Luka ugostiti našeg ministra kulture i sporta i njegov tim, jer ono što Banja Luka u ovom trenutku radi, a što ćete vi čuti od naših gostiju iz Banja Luke, je pokušavaju dobiti projekat Evropske prijestolnice kulture koji je jedan od najznačajnijih stvari koje se mogu desiti uopšte u Bosni i Hercegovini. Mi znamo mnoge situacije, mnoge primjere iz evropskih zemalja gdje upravo ova titula Evropske prijestolnice kulture vodi do potpune transformacije jedne sredine u smislu integracije razvoja radnih mjesta, jer znamo da je kulturna industrija upravo ono što dovodi i do rasta standarda i do multiplikacije radnih mjesta. Mi stvarno želimo da Banja Luka dobije ovu titulu i da kroz saradnju sa kantonom Sarajevo upravo i unaprijedi tu ponudu. Tako da će ministar kulture i sporta kantona Sarajevo biti ugošćen od strane naših današnjih gostiju da bi unaprijedili to polje saradnje. Ja bih sada dao riječ gradonačelniku. Izvolite. Hvala Edine. Hvala na gostoprimstvu, ovo je zaista izvanredna prilika, mislim da je prva ovakve vrste, bar koliko se možemo sjećati, da imamo sastanak delegacije kantonalne vlade kantona Sarajevo i gradske uprave grada Banja Luke. Možda zvuči asimetrično, međutim administrativno uređenje je tako da sa jedne strane imamo opštine, grad i kantona, sa druge strane je sve koncentrisano u gradu Banja Luci. Tako da u stvari u nadležnostima i u smislu pitanja kojima se bavimo, apsolutno smo kompatibilni i imali smo danas sagovornika sa kojim sada sljedeće idemo na potpuno operativne stvari. Razgovarali smo o temama sa kojima se zajedno suočavamo, prvo možemo jedni od drugih dosta da naučimo, da ne ponavljamo bilo koju istu grešku i drugo možemo jedni drugima puno da pomognemo. Kada je premijer je već govorio o turizmu i kulturi, možemo da kažemo više i o privredi i o komunalnim uslugama. Mi ćemo uspostaviti, nadam se, još bolju saradnju između resora, i ne samo resora, već i ljudi koji su u privredi u obe administrativne jedinice, znači kad je riječ o kantonu i gradu Sarajevo i gradu Banja Luci. Ovo je jedinstven ekonomski prostor u kome sloboda kretanja roba, ljudi, kapitala treba biti potpuna i onako smo mali i komplikovani, još bilo kakvo postavljanje prepreka je apsolutno suvišno, kako između nas samih, tako i prema vanj. I tu možemo da i tekako pomognemo i sarađujemo jedni s drugima. U komunalnim uslugama i jedna i druga lokalna zajednica, odnosno kanton i grad, imaju pitanje centralnog grijanja i funkcionisanja toplana. Banja Luka ima neka svoja vrlo dobra i korisna iskustva i neka ranije traumatična. Pitanje vodosnabdijevanja i kod jednih i kod drugih. Pitanje kanalizacije i tretmana otpadnih voda, gdje mi ne ulazimo u projekat gledajući kako su neki drugi radili i tu možemo da naučimo recimo i iz Sarajeva kako se nosilo i šta ne treba da ponovimo kao eventualnu grešku. Pitanje javnog saobraćaja gdje opet imamo različita iskustva i sve ovo smo stavili danas na sto u jednom vrlo operativnom i otvorenom razgovoru, u jednoj izvanrednoj, da kažemo, prijateljskoj atmosferi
u kojoj ćemo svim našim saradnicima sada po svim resorima prenijeti, uključujući i opštine, pošto su ovdje bili prisutni predstavnici pojedinih opština iz grada Sarajeva, dati dalje naznake ko u kom sektoru i na koji način da komunicira i na kraju i prema vani zajedno sa pozitivnim porukama i zajedničkim projektima Sarajevo i Banja Luka mogu da urade mnogo više.